Ujedinjena seljačka stranka, opštinski odbor Svrljig organizuje za svoje članove i simpatizere odlazak na tradicionalni vašar u Rumi. Organizovani polazak iz Svrljiga planiran je za 2. mart. Za sve informacije zainteresovani se mogu javiti svakog radnog dana u sedištu Ujedinjene seljačke stranke, u tržnom centru preko puta osnovne škole u vremenu od 8 do 13 časova ili na telefon 822 028. Rok za prijavu je 28. februar 2015. godine, a broj mesta je ograničen.